أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: prije 2 sedmice sam govorio o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu i to ću da nastavim i danas. Hazreti Osman radijallahu anhu je imao veliku pobožnost i moral. Hazreti Enes bin Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: iz mog umeta najmilostiviji prema ljudima je Ebu Bekr, najstrožiji u religiji je Hazreti Omer, osoba koja ima najveće moralne moral i skromnost je Hazreti Osman, a osoba koja pravi najbolje odluke je Hazreti Ali bin Abu Talib. Ubej bin Kab ima najveće znanje Kur'ana. Muaz bin Džabel ima najbolje razumijevanje ili znanje u onoga što je dozvoljeno i što nije dozvoljeno. Zaid bin Sabit je osoba koja najbolje zna dužnosti i pravila. Poslušajte, svaka nacija ima emin ili onaj koji se brine, a emin mog umeta je Ebu Ubejda bil al-Đara. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ebu Bekr je najmilostiviji prema umetu, Omer je najstrožiji u izvršavanju naređenja uzvišenog Allaha, a Osman je najskromniji od njih. Hazreti Osman bin Affan prenosi da ja nikada nisam bio nemaran, nikada nisam žudio za hilafetom, ni bilo kojom pozicijom, niti sam žudio za bilo što je loše. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u njenoj kući i ona kaže da je poslanik ležao i njegove noge su bile otkrivene. Tada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao da uđe u kuću i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da može, ali je ostao da leži na isti način. I oni su razgovarali i onda je Hazreti Omer radijallahu anhu došao i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da može da uđe i nastavio je da leži kako je ležao. I oni su razgovarali. Onda je došao Hazreti Osman radijallahu anhu i pitao da uđe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao da uđe, ali odmah ustao i popravio je svoju odjeću. Prenosioc ne kaže da se ovo
desilo na isti dan. Možda se desilo u različitim danima. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže: pitala sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je Ebu Bekr ušao, ti si ostao da ležiš u istoj poziciji. Također kada je Omer radijallahu anhu ušao, isto si nastavio da ležiš, ali kad je Hazreti Osman ušao, ti si ustao i popravio svoju odjeću. Kao zašto je to? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zar ja ne trebam da se ponašam prema toj osobi sa skromnošću prema kojoj se i Božji meleci ponašaju skromno. Na drugom mjestu se prenosi kada je Hazreti Ajša radijallahu anha pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovo pitanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zar ja ne trebam da se ponašam na taj skroman način na koji se i meleci ponašaju? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: tako mi onoga u čijim rukama je život Muhameda, da meleci pokazuju istu skromnost kao što pokazuju je prema svemogućem Allahu i njegovom poslaniku ispred Osmana radijallahu anhu. I da je Osman ušao, a ti bila blizu mene, on ne bi podigao svoju glavu dok ne bi otišao. On je tako bio skroman i da jednostavno ne bi ni progovorio ni digao svoju glavu. Dok je objašnjavao atribut Karim, časni, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spomenuo je ovo u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu. On kaže da kad je možemo da nađemo način skromnosti osobe iz ovog primjera, to jeste da možemo da vidimo primjer kako se ponašati između osobe koja ima atribut Karim, koja je osoba vrlo časna. I on kaže da u hadisu nalazimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ležao u svojoj kući, njegove noge su bile otkrivene i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dopustio da Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu uđu, on je i dalje ležao, ali kada je Hazreti Osman radijallahu anhu ušao, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah ustao i pokrio je svoje noge i rekao je da je Hazreti Osman radijallahu anhu vrlo skroman i da je on morao, ne da je morao, nego on je pokazao svoje poštovanje prema njemu i njegovom karakteru na taj način što je popravio svoju odjeću. Onda opet Halifatul Mesih navodi hadis koji je već spomenuo u vezi Hazreti Ajše, da ga je tad Hazreti Muslim Maud također naveo u objašnjenju ovoga i kaže da jednostavno kad je Hazreti Ajša upitala zašto se on tako ponašao ispred Hazreti Osmana, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da on zna kako jednostavno da se tako Hazreti Osman ponaša i on se ophodio prema njemu na isti način. Hazreti Muslim Maud dalje kaže: zato što znamo da je uzvišeni Allah najčasniji, onda čovječanstvo treba da se kloni grijeha i da se ponašaju skromno i da izvršavaju njegova naređenja. I ne treba osoba da misli kada počini grijeh zato što je uzvišeni Allah najčasniji i najmilostiviji da će da im oprosti te grijehe. Hazreti Muslim Maud kaže da trebamo da mislimo na to zato što je uzvišeni Allah najčasniji, onda trebamo da
izvršavamo dužnosti i njegova naređenja. Onda nalazimo da Hazreti Osman radijallahu anhu je navečer pripremao svoju vodu za abdest. Bilo mu je rečeno zašto ne kažeš svojim slugama da ti to pripreme, na što je on rekao da noć je za njih da se odmaraju. Znači ti radnici trebaju da dobiju vrijeme da se odmore, a noć je bila za odmor. Alkama bin Vakas prenosi da Hazreti Omar bin As je rekao Hazreti Osmanu dok je on bio na mimberu: o Osmane, ti si stavio ovaj umet u tešku situaciju. Hazreti Osman je tad držao hudbu u kojoj je jednostavno skrenuo pažnju šta ljudi rade pogrešno, i onda mu je rekao: ti trebaš da se pokaješ i ti drugi ljudi trebaju da se pokaju s tobom. Drugim riječima, Hazreti Osman je pokušavao da stavi u njihova srca strah prema Bogu. Kada je ovaj čovjek to rekao Hazreti Osmanu, prenosioc govori da je Hazreti Osman odmah okrenuo svoju glavu prema kibli, digao je svoje ruke i počeo da dovi, govoreći: Allahu moj, ja tražim tvoj oprost i okrećem se prema tebi. I oni koji su bili prisutni tu također su učinili isto. I ovako je bila njegovo bogobojaznost i strah prema Bogu, a također njegova skromnost, da je on odmah digao svoje ruke i da se pomoli za oprost. On nije stupio u nikakav argumenat, već je se molio za sebe i za svoj narod. Postoje mnogi hadisi koji govore u vezi njegovog velike dušnosti i darežljivosti i također njegovom trošenju na Allahovom putu. Hazreti Osman radijallahu anhu govori: postoji 10 stvari koje ja skrivam i jedino moj gospodar njih zna. Ja sam bio 4. osoba od svih ljudi da prihvati islam. Nikada nisam slušao nikakve loše pjesme i nikada nisam izgovorio laž. I otkako sam dao zakletvu rukama poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikada nisam dotakao svoj polni organ desnom rukom. I otkako sam primio islam, nijedan petak nije prošao da nisam oslobodio jednog roba, osim petak kada nisam imao nijednog roba da oslobodim. I onda bi to, ako bi nalazio roba na drugom danu osim tog petka, onda bi to uradio na taj drugi dan. Nikada nisam počinio blud, ni u džahilijetu, ni poslije kada sam primio islam. Abu Said, oslobođeni rob Hazreti Osmana radijallahu anhu, kaže: kada je kuća Hazreti Osmana radijallahu anhu bila okružena, on je oslobodio 20 robova. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi: bili smo u borbi uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi su bili toliko gladni i vidio sam toliku zabrinutost na licima muslimana. Nevjernici su bili radosni zbog toga. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih ugledao, rekao je: tako mi Boga, neće ni sunce zaći, Allah će vam podariti opskrbu. Kada je Hazreti Osman radijallahu anhu čuo ove riječi, rekao je: Allah i njegov poslanik su rekli istinu. I onda je kupio 14 kamila koje su nosile žitarice i poslao je 9 od njih poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je ugledao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šta je ovo? I rekli su mu da je Hazreti Osman radijallahu anhu poslao poklon njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem
njegovo lice je bilo puno radosti, a licemjeri i nevjernici su promijenili izraz svog lica. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao svoje ruke i molio se za Hazreti Osmana. I nikada nisam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se moli za bilo koga na takav način. A dova je bila: Gospodaru moj, dani Osmanu izobilja i Gospodaru moj, obaspi Osmana svojim blagoslovima. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i vidio je meso u njihovoj kući i pitao je ko je poslao to. Ja sam mu odgovorila da je to Hazreti Osman radijallahu anhu poslao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao oba dvije svoje ruke i pomolio se za njega. Muhammed bin Hilal prenosi od svoje nane da je ona išla u kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu kad su je bili ovi pobunjenici opkolili. On kaže, ona imala sina koji se zvao Hilal. Jednog dana kad je Hazreti Osman radijallahu anhu nije vidio, pitao je gdje je ona i oni su rekli da je ona se porodila, rodila je sina. Prenosilac kaže da mu je njegova nana rekla da je Hazreti Osman radijallahu anhu poslao 50 dirhama i veliko platno i rekao je ovo je za tvog sina i kad on navrši godinu dana onda da će njen sin da počne da dobiva 100 dirhama. Ibn Said bin Jerbun prenosi, kaže imao sam pticu i otišao sam u džamiju i puštao je da leti i vidio sam čovjeka koji leži u džamiji. Bio je prelijep, ispod njegove glave je bila kao cigla i kaže ja sam gledao tog čovjeka koji je bio tako prelijep. On je onda otvorio svoje oči i pitao me je kao dječače ko si ti? Ja sam mu rekao ko sam. Onda je on rekao, zvao je dijete koje je bilo blizu njega, ali to dijete je kao nije se pomicalo, spavao je i rekao mi je idi ga donesi. I rekao je tom djetetu nešto da donesi, a meni je rekao sjedni. A to dijete je došlo sa nekom kao odjećom i 10.000 dirhama. Onda mi je ovaj čovjek rekao da skinem svoju odjeću, obukao mi je tu novu i stavio je 1000 dirhama u njegov džep. I on kaže ja sam se vratio kući i ispričao sam to svom ocu. On mi je rekao moj sine, da li znaš ko je to bio? Rekao sam ne. Osim da je ta osoba spavala u džamiji i nikada u životu nisam vidio ljepšu osobu od njega. Moj otac mi je rekao to je Hazreti Amirul Mu'minin, vođa vjernika, Hazreti Osman bin Affan. Ibn Đerir prenosi da je Hazreti Talha sreo Hazreti Osmana radijallahu anhu dok je išao prema džamiji. Hazreti Talha mu je rekao imam 50.000 dirhama koje sam ti dugovao i kao pošalji nekoga da uzme taj novac od mene. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao zbog tvoje dobrote ja dajem to tebi kao poklon. Kao ne treba da mu vrati taj dug. Asaj prenosi da Ibn Amir je stavio Kata bin Auf kao guvernera Kirmana i otišao je sa 4000 muslimanskih vojnika i zbog velike kiše u nekoj dolini nisu mogli da prođu. Katan se bojao da neće moći da stigne na vrijeme
I onda je rekao kogod može da pređe tu dolinu, dobit će 1000 dirhama kao nagradu. I onda su vojnici počeli da plivaju preko te doline i kad bi god neko prešao uspješno, Katan bi rekao da mu se da nagrada. I cijela armija je prešla i 4 miliona dirhama je dato im. Kako god Ibn Amer koji je bio guverner je odbio da da taj novac Katanu i onda je informisao Hazreti Osmana u vezi ovoga, poslao mu je pismo. Onda je Hazreti Osman radijallahu anhu o njemu odgovorio i rekao dani taj novac Katanu jer je on došao da pomogne na Allahovom putu. I zbog toga što su oni prešli tu dolinu, to je kao podmoranje da im se da. A jednom Hazreti Osman je bolovao nešto i bilo mu je rečeno da on postavi kao ili nominuje nekoga za sljedećeg halifu. Hišam prenosi ovo od svog oca. Kaže Mirvan bin Hakam mu je rekao da u godini bila je kao bolest koja je prouzrokovala da ljudima teče krv iz nosa. Hazreti Osman bin Affan je također bolovao od ovoga do te mjere da mu je to prouzrokovalo da ne može da ode na hadž. I on je također bio napisao svoj testament. I tada je neko od Kurejšija došao njemu i rekao kao nominuj nekoga za halifu. Zbog njegovog stanja kao on bi trebao da postavi nekog za halifu stvar. Hazreti Osman je pitao da li ovo ljudi traže. Ova osoba je rekla da. Hazreti Osman je upitao koga oni žele da postavim za halifu. Ovaj čovjek je šutio, nije ništa govorio. A onda još jedna osoba je došla, prenosijec kaže da je to možda bio Harith i on je također pitao da on postavi halifu. Osman radijallahu anhu je pitao da li ovo ljudi traže, on je rekao da. I onda je pitao ko treba da bude sljedeći halifa i ta osoba je također šutila. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao da možda oni žele da postave Zubeira i ta osoba je rekla da. Hazreti Osman je tad rekao tako mi onog u čijoj ruci je moj život, on je najbolja osoba i bio je najdraži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Osman radijallahu anhu je također imao priliku da piše ajete koje je dobivao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u objavi. Prema jednom hadisu prenosi se da je Hazreti Osman radijallahu anhu zapisao ajete sure Al-Muzammel. Kulsum bin Sumama prenosi da pitala je Hazreti Ajšu da li može nešto da im kažu u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu, jer su ljudi pitali u vezi njega. Hazreti Ajša je rekla jedne noći koja je bila bilo je puno vruće tad, vidjela sam Hazreti Osmana radijallahu anhu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kući kada je Hazreti Džibril alejhi selam donosio objavu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobivao objavu, to bi izazivalo velike poteškoće na poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je rekao zaista mi donosimo tebi kao tešku riječ. Hazreti Osman radijallahu anhu je sjedio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zapisivao je tu objavu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio o Osmane zapisuj. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla uzvišeni Allah samo daje toliku bliskost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem
najčasnijim ljudima. U toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu razne knjige su se skupile časnog Kur'ana i on ih je držao uza se. Onda su te knjige bile uz Omera radijallahu anhu. Onda ih je imala Hazreti Hafsa binti Umar. Poslije u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu nalazimo hadis. Hazreti Huzeifa bin Yaman prenosi da je bio u borbi s ljudima iz Irana i Sirije u osvajanju neke teritorije oko Azerbejdžana. Kada se vratio iz te borbe, došao je kod Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Huzeifa je bio zabrinut zbog toga što su čitali na različit način kirat časnog Kur'ana u tim zemljama. Onda je rekao Hazreti Osmanu o vođo vjernika, pobrini se za umet jer će početi da se kao svađaju u vezi Allahove knjige, kao što su to radili Jevreji i kršćani. Poslije toga Hazreti Osman je poslao poruku Hazreti Hafsi i tražio knjige časnog Kur'ana, tako da on može da proizvede kao kopije, više kopija časnog Kur'ana i da će joj vratiti te knjige nazad. Hazreti Hafsa mu je poslala njih. Hazreti Osman radijallahu anhu je naredio Hazreti Zaid bin Sabit, Hazreti Abdullah bin Zubair, Hazreti Said bin As i Hazreti Abdurrahman bin Haris bin Hisham da naprave kopije od ovih knjiga, da naprave kopije Kur'ana. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao da ako bi se slučajno ovoj trojici ashaba, ako bi im se slučajno njihova način pisanja razlikovao od Hazreti Zubeira, da idu prema tom dijalektu, zato što je Kur'an objavljen prema kurešijskom dijalektu i poslije kad su oni ovo završili, vratio je originalne kopije Hazreti Hafsi. Onda je poslao u razne zemlje ove kopije Kur'ana i rekao je ako postoji bilo koja druga kopija Kur'ana osim ovih, da se trebaju da spale. Alama ibn Atin kaže razlika između Hazreti Ebu Bekrovog sakupljanja Kur'ana u formi knjige. Hazreti Ebu Bekr se bojao ako hafezi časnog Kur'ana, ti koji znaju Kur'an na pamet, na primjer preminu, onda neki dijelovi časnog Kur'ana se mogu da kao zagube, jer dotad časni Kur'an nije bio sakupljen u kao oblik knjige i Hazreti Ebu Bekr je napisao Kur'an na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima govorio da se zapamti na pamet. Hazreti Osman je to uradio iz razloga zbog različitih dijalekata, različitih akcenata i načina govora, da se ne bi izmijenila riječ Kur'ana. Ljudi su počeli jednostavno da uče Kur'an na način na koji oni izgovaraju, a što više oni su kao smatrali na način kirat na koji su ovi drugi ljudi učili Kur'an kao netačnim. Hazreti Osman je bio zabrinut da ovo može izaći u veći problem i onda je Hazreti Osman znači napravio te razne kopije Kur'ana iz primjera Ebu Bekra radijallahu anhu i znači u jednu knjigu i prema surama po redu.
i također je to zadržao na kurejšijski dijalekt arapskog i zbog toga što je Kur'an bio objavljen na kurejšijski akcenat arapski. Iako je na početku bilo dozvoljeno da se Kur'an može da uči na drugačije te akcente ili dijalekte, ali Hazreti Osman je onda vidio da ne postoji razlog da se to više radi i onda je to učinio da se uči na kurejšijski način. Alama Kurtubi prenosi, kaže da jednostavno se postavlja pitanje zašto je Hazreti Osman imao zašto je to uradio kad je to već Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu složio Kur'an u formu knjige. Hazreti Osman radijallahu anhu je to učinio iz razloga da tražio je knjige od Hazreti Hafse, tako da on može da napravi mnogo kopija i onda joj je vratio originalni taj Kur'an koji je Hazreti Abu Bekr napravio, prikupio. Razlog je bio zbog toga zato što su ljudi počeli da se svađaju radi različitog izgovaranja časnog Kur'ana, različitih tih akcenata. Dok je objašnjavao sljedeće ajete sure Al-Ala, senukriuke fela tensa, što znači mi ćemo tebe sigurno naučiti učenju Kur'ana i ti nećeš zaboraviti. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu govori značenje mi ćemo tebe sigurno naučiti učenju Kur'ana i nećeš ga zaboraviti do sudnjeg dana i da će da nastavi da bude u istoj formi kao što je danas. Ovo jednostavno i najveći neprijatelji Islama jednostavno potvrđuju da je Kur'an sačuvan u istoj formi u kojoj je bio objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A mnogi učenjaci koji se bave tim izučavanjem originalnog teksta su potvrdili da je časni Kur'an u istoj formi kojoj je bio objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu dalje govori da oni ne vjeruju da je to knjiga koju je objavio i da su to riječi uzvišenog Allaha. Oni govore da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao. A njihova tvrdnja jeste u vezi toga da je ta knjiga ostala na isti način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao. Sir William u njegovoj knjizi piše, on govori da svaka riječ iz časnog Kur'ana je ista kao što je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio svojim ljudima. Te iste riječi su i dan danas. On dalje u njegovoj knjizi Život Muhameda piše iako to je kao njegova knjiga, ali i dalje iste te riječi ostaju kao do današnjice. I kao on čitajući zaključak njegov je da nijedna riječ iz Kur'ana nije promijenjena. Nozick, njemački orientalist, piše da način na koji je Osman radijallahu anhu sakupio Kur'an možda neke gramatičke ili nešto promjene, ali on kaže iako sa zapada ti učenjaci pokušavaju da nađu drugačiju kopiju Kur'ana, oni jednostavno nisu u mogućnosti jer sve su kopije iste prema Osmanovoj. Hazreti Muslih Maud dalje piše da i evropski pisci kažu da jednostavno Kur'an nije promijenjen, riječ svaka je ista, svako slovo
koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio ljudima i dan danas je isto. Hazreti Halifatul Mesih prvi kaže, ljudi nazivaju Hazreti Osmana Džamiul Kur'an kao kolektor časnog Kur'ana. Ovo je netačno, oni to je netačno. Na primjer, ako ljudi žele da kažu da je on odgovoran za ovu današnju kopiju Kur'ana, do neke mjere oni su u pravu. U toku njegovog hilafeta islam se je proširio na široko i daleko. I zbog toga Hazreti Osman u toku svog hilafeta je naredio da se naprave kopije i da se pošalju u ta mjesta. On je stavio redoslijed na način na koji je uzvišeni Allah to želio i što nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Taj redoslijed sura i ta ista kopija je stigla i do nas, našeg vremena, i naša dužnost je da je sačuvamo i da je čitamo. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, u toku vremena Hazreti Osmana radijallahu anhu moramo shvatiti da ljudi tog vremena, ljudi iz Mekke su boravili svi na primjer u Mekki. U Medini su bili dosta muhadžira i ljudi iz Medine, ljudi iz Jemena su bili u Jemenu. Svi su znači živjeli u svojim erijama i govorili različite jezike, iako je to bio arapski, ali dijalekt je bio vrlo drugačiji. Njihove, na primjer, neke izreke i poslovice i govori su se totalno razlikovali. I onda mnogi ljudi su i zbog ratova i zbog toga da uče vjeru dolazili u Medinu i jednostavno akademski jezik je postao jezik koji se govorio u Medini. I mnogi ashabi, časni ashabi, su boravili u raznim tim predjelima, kao oni bi se selili tu da bi pomogli u širenju vjere i učenju Kur'ana i Islama, i tako da svi ljudi bi shvatali poruku na isti način. I kao Medina je postala kao glavni taj centar i mnoga plemena iz raznih predjela su dolazili u Medinu kao centar u Arabije i jednostavno time je otklonjena, na primjer, poteškoće neshvatanja časnog Kur'ana ili učenja Kur'ana. I kada su ti ljudi svi postali znači razumjeli su taj način kirata, učenja Kur'ana, onda je Hazreti Osman radijallahu anhu, da bi se to sve sjedinilo i da ne bi bilo nikakvih rasprava u vezi učenja Kur'ana, naredio da ovaj hidžazi način se uči širom svijeta i niko nije bio dozvoljen da uči na drugačiji način. Zbog toga što su svi ljudi bili vrlo im je postao poznat taj hidžazi akcenat. I onda ljudima nije bilo dozvoljeno da, na primjer, promijene riječ iz hidžazi načina učenja Kur'ana prema svom. I zbog toga sad nekad vidimo da šije govore da način na koji suniti čitaju Kur'an jeste zato što je to kao Hazreti Osman započeo. Kako god, ovo je totalno netačna optužba, zato do vremena Hazreti Osmana, zbog toga što su se često posjećivali i razna plemena arapska su postali jednostavno vrlo
poznati sa ovim dijalektom i sa ovim vrstom arapskog govora i jednostavno do tog vremena razne vrste kirata, učenja časnog Kur'ana, izgovaranja časnog Kur'ana nije bilo potrebe, trebalo je da bude jedan način. I ovo je bilo privremena dozvola da ljudi mogu da izgovaraju Kur'an na svoj dijalekt, ali to je bilo u ranim danima i to su bila različita plemena i jednostavno njihov način izgovaranja je promijenilo značenje časnog Kur'ana i zbog toga ta plemena su neko vrijeme bila dozvoljena da izgovaraju Kur'an na taj način. Razlog toga također je zato što jednostavno oni nisu mogli da razume neke riječi objave, pa im je bilo dozvoljeno da koriste na primjer riječi ili objašnjenja na njihov taj akcenat ili dijalekt. Ali 20 godina poslije toga situacija se totalno promijenila. Ta plemena koja su bila jednostavna, obična plemena postali su kao i forme neke vlade koji su donosili odluke, koji su se brinuli za razne stvari. Oni su također implementirali razne, na primjer, i kazne i jednostavno niko nije imao problem da razumi prvi dijalekt Kur'ana na kojem je došla objava. I onda to jednostavno Hazreti Osman je zaustavio tu odluku da ljudi mogu da čitaju na svoj dijalekt. I to je uistinu bilo samo za neko kratko vrijeme dozvola i zaista ovo je Allahovom voljom bilo urađeno, ali također vidimo da šija muslimani to pripisuju kao velikom greškom Hazreti Osmana jer je on zaustavio druge kirate i samo uzeo ovaj. Hazreti Mas'ud kaže da oni istraže historiju ovoga, jednostavno na početku nije bilo tako, ali poslije kad su se počela razna plemena pridruživati islamu, onda jednostavno oni su imali vrlo teško shvatanje nekih ajeta časnog Kur'ana i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio da oni mogu koristiti neke riječi, to jeste Allah dželešanu je dozvolio poslaniku da im to dozvoli, ali poslije se je to promijenilo zato što su svi znali ovaj prvobitni na koji je na prvi način objave. Također možemo da vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Abdullahu bin Masudu rekao na jedan način jednu suru, a na drugačiji način je kirat podučio Hazreti Omera radijallahu anhu. Razlog za ovo jeste zato što je Hazreti Omer rođen u gradu, a Hazreti Abdullah bin Masud bio je čoban i on je više se sa beduinima družio i totalno su imali različit način govora. Jednog dana Hazreti Omer je prolazio kraj Hazreti Abdullaha i čuo kako on uči te ajete i jednostavno je bio zaprepašten kako on uči na ovaj način. On je bio podučen na drugačiji. Hazreti Omer radijallahu anhu ga je uzeo za vrat i rekao hajde pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem da on vidi ili čuje na koji način ti učiš ove ajete. I onda pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Omer je rekao poslušaj kako Abdullah bin Masud uči totalno drugačije. Abdullah bin Masud je bio prestrašen, ali poslanik mu je rekao ne brini se, da proučiti. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tačno je kako učiš. Omer radijallahu anhu je rekao pa Allahov poslaniče mene se naučio na drugačiji način. Poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem je rekao i to je tačno.
Poslanik je tad rekao, časni Kur'an je objavljen na 7 različitih kirata, načina učenja, i nemoj da se raspravljate jedni između drugih radi ovih malih razlika. Zbog toga što je Abdullah bin Masud bio čoban i govorio je različit arapski, onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga podučio na najbliži način njegovom jeziku. A u vezi Omera radijallahu anhu, pošto je on bio iz grada, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je naučio na gradski način, na koji je Kur'an bio u stvari i objavljen na taj način. Znači tada jednostavno bio je drugačiji kirat, ali nije mijenjalo značenje riječi časnog Kur'ana. Hazreti Muslim radijallahu anhu kaže da je Hazreti Osman znači zabranio druga učenja, ali ta učenja imaju zabilježena ti različiti kirati, ali je dozvolio da originalni kirat, to jeste jedan koji je objavljen poslaniku, taj prvi, bude jednostavno da ujedini i Arape i ne Arape da ga čitaju na isti način. Postoji još nekoliko detalja koje ću da spomenem u budućnosti, inšallah. Halifatul Mesih kaže, opet vas molim da se dovite za Ahmedi muslimane u Pakistanu i Alžiru i Ahmedi u cijelom svijetu koji prolaze kroz poteškoće. Molite se da uzvišeni Allah odmakne njihove poteškoće, posebno u Pakistanu. Zbog konstitucije vlade jednostavno postoje tolike poteškoće da oni nemaju nikakve slobode. Slično u Alžiru neki iz vlade kreiraju poteškoće za Ahmedi muslimane. Uzvišeni Allah zaštiti Ahmedi muslimane od bilo kojih poteškoća. Poslije džume ja ću da otvorim novu web stranicu koja će biti na kineskom jeziku. Tu će ljudi da imaju mogućnost da čitaju u vezi islama i Ahmedijata na kineskom jeziku. Ova web stranica se može da dođe se do nje preko alislam.org i onda na kineski jezik odaberete. Novi prijevod na kineskom časnog Kur'ana je downloadovan na tu web stranicu, također razni članci na kineskom jeziku, 23 knjige, mnoge brošure su na tom web stranici. Također u vezi obećanog Mesije, njegovog hilafeta. Također na kineskoj stranici možete naći za 6 različitih stranica džemata link. Također ima informacije kako stupiti u kontakt s džematom. Uzvišeni Allah podari da ova web stranica bude uputa kineskom narodu i da njihova srca postanu primaoci poruke islama i Ahmedijata. Također ću da klanjam neke dženaze u odsustvu. Prva dženaza je Muhammed Yunus Khalid sahibu, on je bio misionar. 15. marta je preminuo u 67. godini. Otkazalo mu je srce. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. 6 njih su otputovali u Kadijan. Tada je njegov djed dao bejat obećanom Mesiji alejhi selam. Respected Yunus sahib je završio školu u Rabvi. Džamija Ahmedija je tu završio u Rabvi. Alhamdulillah, on je bio musi. 1980. godine je dobio šahid degree, završio je Džamija Ahmedija i služio je 40 godina u raznim mjestima u Pakistanu, također u raznim zemljama u Africi. Merijem Sidika sahiba je njegova supruga, on nju ostavlja iza sebe jednog sina koji je također misionar.
Njegov sin kaže, moj otac je bio učenjak koji je praktikovao ono što govori. Kaže, moj otac je rekao da Allah se ophodio prema meni slično kao halifatul Mesih prvom. Šta god je moje srce zaželilo, Allah Đelešanu je to ispunio. On kaže, jedan predsjednik iz džamata mu je rekao da kad god bi se nešto došla, kao ovo njegov sin govori, neka uputa u džamatu ili naređenje nešto da se izvrši, taj predsjednik je rekao da moj otac je to odmah počeo da ispunjava, kao ni cipele ne bi stavio na noge. Uvijek je financijski se žrtvovao. Predsjednik iz njegovog džamata je rekao da je Murabi Saheb bio među prvima u financijskom žrtvovanju i također bi davao sadaku za svoje umrle i uvijek bi bio među prvima koji bi davao financijski. Bio je vrlo pobožan, redovno je klanjao svoje namaze, pomagao je siromašnima, pomagao je ljudima koji bi imali poteškoća kada udaju svoje kćerke, da mu uzvišeni Allah podari oprost i milost. Nizamuddin Budan doktor Saheb je sljedeća dženaza iz Ivory Coasta. Preminuo je 15. marta i inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Imao je 73 godine. Školovao se u Mauritiusu. Halifatul Mesih III mu je dao stipendiju i on se upisao u medicinsku školu. Prvo je počeo na Talimul Islam koledžu, pa onda se prebacio na medicinski koledž. 1978. Halifatul Mesih III ga je postavio u klinici kao glavnog u Nigeriji i služio je tu do 1984. godine. Kad je Halifatul Mesih III posjetio Ganu 1980. Grupa iz Ivory Coast je došla u Ganu i željeli su da se sastanu s halifom i oni su tražili da Hazur im otvori bolnicu u Ivory Coastu kao što je to bilo u Gani. Hazreti Halifatul Mesih je se složio sa njihovim zahtjevom i počela izgradnja. I onda u 1983. godine on je, ovaj umrli čovjek je odputovao u Ivory Coast i zato što je govorio francuski, tu je bio potreban doktor koji govori francuski, tako da je on bio prebačen u Ivory Coast i služio je tu sve do svoje smrti. On je također bio musi, njegova supruga je preminula, njegov sin se zove Bashiruddin i kćerka također ostaje iza njega, da uzvišeni Allah podari da njegova djeca ostanu uz zajednicu. Misionar iz Ivory Coasta piše da je on služio oko 37 godina u Ivory Coast kao doktor. On govori 18 godina sam imao priliku da radim s njim i navodi sve dobre njegove kvalitete, da je bio vrlo gostoprimljiv, časna osoba, uvijek je držao služio u raznim uredima u džematu i uvijek bi imao nešto kao poklon djeci na svojoj klinici. Kad bi god neka djeca dolazila u tu bolnicu, on bi im davao ili neku igračku ili slatkiše. Drugi misionar kaže, on ako ne bi imao nikakvih pacijenata, onda bi njegov odmah dužnost se okrenula prema tome da pomaže omladini u moralnom i članovima zajednice u moralnom treningu. On ne bi odmarao, ako ne bi imao pacijenata, ne bi odmarao, on bi se nečim drugim zanimao. Ili bi prevodio neke literature iz džamata ili hudbu na francuski. Uvijek bi pomagao, donosio bi rižu ili ulje nekim siromašnim, da mu uzvišeni Allah oprosti i smiluje se. Selma Begum Saiba je sljedeća dženaza.
24. januara je preminula u 85. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njen otac je bio prvi Ahmedi u njihovoj porodici. Ovi koji su pisali mi u vezi nje, mnogi su govorili u vezi toga koliko dužina njenog namaza. Bila je vrlo vesela osoba, imala je razne dobre kvalitete, bila je vrlo lojalna i hrabra žena, mudra, inteligentna, bila je puna sabura, uvijek se oslanjala na svoje namaze i u veliku vjeru u Allaha. Alhamdulillah, ona je bila musi. Iza sebe ostavlja 2 sina i 3 kćerke. Da joj uzvišeni Allah podari njegov oprost i milost. Kishwar Tanvir Rashad sahiba je sljedeća dženaza. Preminula je 27. februara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. U 87. godini. U zadnjim godinama bila je dosta bolesna, ali je to sve podnijela sa saburom. Iza sebe ostavlja 2 sina, 2 kćeri i unučad. Jedan zet je Nasuruddin Sahib, on je nacionalni potpredsjednik u Velikoj Britaniji i njen sin također u toku hilafeta Halifatul Mesih IV. I također moga, kad je god bio pozvan da služi zajednicu, uvijek se odazivao i nastavio je to da radi. Ona je podarila vrlo dobar moralni trening svojoj djeci. Bila je vrlo čista, vrlo organizovana žena. Uvijek se brinula o svojim namazima, svom postu, svom finansijskom udjeljivanju. Ashad Baki Sahib kaže, dugo vremena je živjela u Londonu. On kaže da mu je pomagala dosta što se tiče džemata. Kaže, njena kuća je bila kao džennet na zemlji, uvijek puna mira. Halifatul Mesih IV. Je rekao, kuća koja je puna mira i to je bila njena kuća i jednostavno bilo mu je drago da boravi u njenoj kući. Njena kćerka kaže da i u sreći i u teškoći se ponašala vrlo zahvalna gospodaru i nikad se ne bi žalila. Također je živjela i u Saudijskoj Arabiji i tamo je služila ljude koji bi dolazili na hadž i umru, Ahmedi muslimane. Da uzvišeni Allah podari njegov oprost i milost. Sljedeća dženaza je Abdurrahman Muhammad Khair Sahib iz Sudana. Preminuo je 24. decembra u 56. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Prije nego što je primio Ahmedijat, on nije se uopšte priklanjao nikojoj islamskoj sekti ili pravcu islama. Imao je neke pitanja ili kao neobjašnjena pitanja u vezi kao nekih ajeta koji su promijenjeni ili u vezi džinova. Njegov stariji brat je radio u Saudijskoj Arabiji i on se tu spojio sa Ahmedija muslimanskom zajednicom i on je ovo njemu spomenuo. 2007. godine se ovo desilo. I kad je on čuo u vezi Ahmedijata, Abdurrahman Sahib je počeo da gleda MTA i bilo je teško da gleda MTA u to vrijeme u njegovom mjestu. I uložio je dosta novca da bi dobio, mijenjao je razne antene da bi mogao da gleda MTA. I u svakom slučaju on kad bi dolazio s posla kući, on bi volio da gleda MTA. 2010. godine kad je njegovo srce jednostavno shvatilo i primilo poruku, primio Ahmedijat. Poslije toga ugovorio je poruku Ahmedijata svim svojim prijateljima i poznanicima i porodici. Njegovi dobri kvaliteti su bili da je uvijek bio
staložen, ophodio se prema svima vrlo ljubazno, pogotovo siromašnim. On je 2013. godine uradio toliko dosta posla u džematu kada se otvarao džemat u Sudanu i dao je vrlo velike finansijska ulaganja za to. Također je pomagao siromašne u zajednici. Kad su Ahmedi u blizini njega u nekom plemenu prolazili skroz neke poteškoće od drugih, on je toliko se finansijski žrtvovao za njih. A također bi dovozio ljude na džumu i onda bi ih vraćao kući. I ne Ahmedi tvrde njegovim visokim moralu i kvalitetima. Bio regularan u finansijskom udjeljivanju i on je bio među prvima u administraciji džemata u Sudanu i do svoje smrti se tim bavio. Iza sebe ostavlja sina, 2 kćerke i suprugu, 2 sina i 2 kćerke. Uzvišeni Allah im podari dobar život i da budu povezani sa zajednicom i hilafetom, a njemu podari njegov oprost i milost. I kao što sam spomenuo da ću klanjati ove dženaze poslije džume. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر